أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال ربنا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Zahvala pripada gospodaru svjetova Allahu subhanahu wa ta'ala koga naš gospodar na pravi put uputi zaista je upućen. A koga ostavi u zabludi neće mu naći nikoga ko će ga na pravi put uputiti. Svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed alejhi salatu wasalam posljednji Allahu poslanik poslan sa istinom. Naš gospodar je kazao svojoj plemenitoj knjizi, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačiji osim kao muslimani. Zatim, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je poživio, koji nas je ponovo sakupio i okupio na ovom Mareč mjestu, da ga veličamo i slavimo, tumačeći njegova lijepa imena. Draga braće, večeras ako Bog da, govorimo o novim Allahovim tebareke ve taala imenima i njihovim značenjima, imenima koja su jako, znači bitna i značajna, a i sami ćete vidjeti nakon spomena tih imena. Večeras ćemo spominjati tri velika imena. Prvo ime, El Malik, drugo El Melik i treće El Melik. Znači, tri Allaha subhanahu wa ta'ala velika imena. Sva ova imena upućuju da Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje apsolutnu vlast. Da je on taj koji vlada i upravlja i da je on istinski vladar. Jedan od velikih tabina, veliki pobožnjak, muđahid, alim, zahid, sve pozitivne osobine koje je imao i kojim se može okiti jedan, znači, vjernik Allaha subhanahu wa ta'ala, njega tako opisuju velikani umeta, posebno oni koji bilježe biografije, znači, učeni, pobožni, kroz istoriju koji su prošli nakon poslanika alejhi salatu wasalam i ashaba. Njegovo ime je Sila ibn Ušejm. Sila ibn Ušejm. Njegovu biografiju spominje Ibn Tajmije rahimehullah, u mnogim dijelima isto tako, znači, Imam Zehebi također spominje njegovu biografiju, s tim da događaj koji ćemo večeras spomenuti jako je, znači, bitan, jako je važan da vidimo kako to Allah tebareke ve taala pomaže svoje iskrene vjernike, posebno one koji su shvatili njegovu vjeru, njegov din, koji su živjeli, radili radi Allaha subhanahu wa taala i koji su na kraju okončali ovaj svoj život na prolaznom dunjalku i svijetu onako kako treba, zaista istinski pravi vjernik Allaha tebareke ve taala. Sila ibn Ušejm, rahimahullah, kako smo kazali, bio od velikih učenjaka. Zatim bio je veliki, znači, borac na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Jedne prilike vojskovođa ga je odredio da ode u izvidnicu, da izvidi kuda se kreće neprijateljska vojska. Tako da je uzjahao konja i zaputio se tražeći neprijateljsku vojsku. Putovao je 2 dana i 2 noći. Dok je naišao na tu vojsku. Pogledao, sagledao stanje te neprijateljske vojske. Nakon toga, želijeći, znači, što prije da se vrati, kako smo kazali, 2 dana i 2 noći je putovao, da se vrati, da obavijesti muslimane, muslimansku vojsku o kretanju, znači, nevjerničke vojske ili neprijateljske vojske,
desilo se nešto što je nije očekivao. Nešto što je, što se naziva musibet, nedaća, problem, ono što ne očekuješ kad te zadesi, a nisi u stanju da izađeš iz te teške situacije, osim ako ti Allah dželle veala otvori, a njegovo jedno od lijepih imena je Fetah, onaj koji otvara u njim teškim situacijama, znači iznalazi izlaz iz svih situacija, El Fetah. O tome ćemo mi govoriti ako god to imamo. Sila ibn Ušem u tom trenutku kada je zadesio ga jedan veliki problem, kada je uzjahao konja i kada je se zaputio prema, znači, pravcu muslimana, konj je pao i uginuo. Smrt iznenada, musibet veliki, pa je pomislio Allahu dragi kako sad se vrati obavijesti muslimansku vojsku, sada mi treba 5 dana i 5 noći pješice da dođe. Zamisla gdje ta vojska može doći za 5 dana i 5 noći dok on dođe do obavijesti pješice. I onda je u tom teškom trenutku, znajući ko je njegov gospodar, a da se taj istinski gospodar El Melik, Malik, Melik odaziva dovi nevojnika, podigao ruke i zamolio jednom izrazito, znači posebnom dovom, tražeći od Allaha subhanahu wa ta'ala nešto što je čudo. Nešto što je čudo. A ehli sunnet, muslimani, znači čvrsto vjeruju u šta? U postanje kerameta, jel? Keramet sam po sebi je čudo koje se dešava vjerniku, kojim Allah subhanahu wa ta'ala daruje da ga učvrsti, odnosno zbog njegovog stepena kod Allaha subhanahu wa ta'ala velikog, Allah dželešanu uslišava tu dovu i čini čuda da se dešavaju kod vjernika. Međutim, osobu koju mi večeras spominjemo je osoba za koju su velikani umeta kazali da je bio učen, da je bio abid, pobožnjak, da je bio muđahid. Sve su to deređe nad deređama. Znači, biti pobožnjak u vremenu fitne i smutnje je biti bolji od onog običnog pobožnjaka, predan si ibadetu, znači posebnim vrstama ibadeta, približava se Allahu subhanahu wa ta'ala kroz namaze, post, dobrovoljni zekat, sve ono što je dobrovoljno, to je pobožnjak. Zatim je alim koji je znao, znači Allahove tebarek ve ta'ala propise, poznavao je gospodara svjetova, zatim je pozivao tom znanju, a kazali smo kome je dato znanje, da su to oni kojima date su mnoge deređe na drugim ljudima. To su opet deređe na drugim ljudima. Treće, muđahid koji je opet sa deređama poseban kod Allaha od drugih ljudi. Jer je Allah dželle uzdigao muđahide deređat na ostalim skupinama koji sjede i koji nisu u stanju da se bore zajedno s njima zbog neopravdanog razloga. Tako on se rob Allah dželle odazvao ovo čudo dovi. Njegova doba, draga braćo, je bila Allahume in kuntu leke abden. Gospodaru moj, ako sam uistinu ja tvoj iskreni odani rob. Allah zna situaciju svih nas i zna situaciju njega. Ali on opet ponizno govori, gospodaru moj, ako sam ja uistinu tvoj istinski rob, fe bi haqqi zikri lek. Dovi sada sa jednom posebnom dovom. Pa te molim mojim pravom spominjanja tebe. Mojim pravom spominjanja tebe. Znači, možemo ovako kazati. Tražim od tebe. Zaklinjem te, gospodar, sa posebnim zikrom koji sam učio, koji sam izgovarao, molijeći tebe, veličajući tebe, fa in kuna alel haqi, a mi smo gospodaru naš na istini, wa aduvuna alel batili, naš neprijatelj je na istini, i onda dolazi njegova dova specijalna, pa kaže, fa ahji li faresi, oživi mi moga konja. Allahu akbar. U ovoj dovi, znači u beligu uđeši, oživi mi moga konja, da ja s njim dospijem, dostignem do vojske, kako bi obavijestio, znači, o stanju neprijateljske vojske.
Ovdje on traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno zaklinje Allaha posebnim njegovim pravom, zikrom kod Allaha zbog kojega je veličao, slavio, znači u posebnim situacijama. Postavlja se pitanje, da li čovjek može zakljeti Allaha Đelešanu za rešto? Tako ti Allahu radi mi to, između nas poznato. Da li možeš to kazati Allaha Đelešanu? On je to, znači ovdje, فَبِحَقِّ ذِكْرِ لَكْ izgovorio. Zaklinje Allah s njegovim pravom kod njega zbog njegovog zikra, da moživi konja, da s njim, znači, se ponovo vrati i da obavijesti stanje. Kažemo može, zbog čega? Zbog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji su vjerodostojni, koji bilježi Buharija i Muslim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Rubba ash'asa madfu'in bil abwabi law aqsama 'ala Allahi la abarra." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojno je predaj, može se desiti da raščupa prašnjav čovjek insan dođe na vrata sa kojih ga svi odbacuju i svi ga vraćaju zbog njegovog stanja nakav kakav je, jel, kao prosijak, nikoga ne voli, nikoga ne želi da vidi. A kaže za takvog, leu akseme, ala Allahi le ebrre, kada bi Allaha zakleo za nešto da mu učini, ka Allah mu to učinio. Allahu akbar, za postoje takvi? Postoje, jedan od takvi je ovaj kojim se gospodar svjetova odazvao. Na ovakav način. U drugoj predaji Buharija bilježi isto tako, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Inna min ibadillahi man law aqsama 'ala Allahi la abarra." Zaista među Allahovim robovima postoje oni ljudi, oni robovi koji kada Allaha zakunu za nešto, Allah dželešanu im to daje. Tako Allah subhanahu wa ta'ala znači učini ono kako on traži od gospodara svjetova. Učenjaci kažu, kada on kaže gospodaru, ili kaže, bit će tako, tako će biti. Kaže, zbog njegovog posebnog mjesta kod Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah Đelešanu zbog njega, znači, keramet od Allaha koji daruje njemu, tako učini. U trećem hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isto tako vjerodostojno, ela uhbirukum bi ehli dženne, da li želite da vas obavijestim o stanovnicima dženneta. Znači oni koji će ući u džennet. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Kullu da'ifin mutada'af." To su svi oni koji su siromašni, slabašni i potlačeni. Vjerodostojan hadis. Kaže dalje: "Lau aqsama 'ala Allahi la abarra." Kada bi takav zakleo Allaha za nešto da mu učini, Allah bi to učinio. Svi hadisi ukazuju na ono što mi kazujemo, znači, o događaju ovog velikana umeta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a to je Sila ibn Ušejb. I Allah subhanahu wa ta'ala je oživio njemu konja. On je uzjahao tog konja. Zatim se vratio putujući, znači, dva dana i dvije noći do muslimanske vojske. Iz logora, znači, uvijek ko najviše, znači, iščekuje oca sin Ibn Sila, isto tako je on veliki velikana tabina, samo od mlađe generacije, a njegov otac bio starije generacije, je dočekao oca. Međutim, kad ga je dočekao, šta mu je kazao otac? Kaže: "Sine, uzmi ovoga konja, budi blag prema njemu." Kaže: "Nahrani ga, napij ako bude htio, a ako ne, kaže, zakopaj ga." Zakopaj ga. Sinu je bilo čudno samo, znači, to što mu se obratio na takav način. Konj putuje dva dana i dvije noći, ako ne bude htio, zakopaj ga. Kaže, uzeo je, primio mu hranu i vodu. Konj nije htio ni da pije, ni da jede. Pa je sinu još čudnije bilo. Konj koji putuje dva dana i dvije noći, neće da jede i neće da pije. Zatim, kaže, posle toga konj je pao i preselio, znači, umrlo, izdahnuo više. Nije imao, znači, znakova života. Pa se vratio sin ocu i kazao: "Oče, zaista je čudan, znači, događaj sa ovim konjem. Putuje dva dana i dvije noći, niti jede, niti pije, na kraju je preselio." Ako, kako si ti kazao, ako preseli, zakopaj ga.
Kaže, ispričaj mi šta se desilo. Pa mu je otac ispričao priču. Zbog čega i kako je Allah Tebareke ve Teala oživio. Kaže, sine, da li će, kaže, jesti i piti mrtav ili mrtvac? Znajući da je bio mrtav, ali on dovio gospodara svjetova zašto? Oživi mi ga da dostavim, znači ove informacije, da obavijestim vojsku i halas. Posle toga ponovo nek se vrati u prvobitno stanje, to je stanje smrti. I tako se i desilo. Kada mu je ispričao priču i kada je spomenuo, znači da je dovio Allaha Tebareke ve Teala sa posebnim zikrom, koji Allah džalaluhu zna, njegovi tajni zikrovi, znači kojima je Allahu se približavao, upitao ga je, oče, kaj je tako ti Allah, da li ćeš mu obavijesti me o tom zikru kojeg si ti učio, zbog čega ti je gospodar svjetova, znači ovakav veliki keramet podario, kaže, sine, to je zikr koji sam učio, kaže, svake noći, nijednu noć nisam, znači, propustio, da li, znači, u ratu, miru, blagostanju, neimaštini, čak, kaže, i prve bračne noći sam spominjao, a kaže, nisam izostavljao. Pa je kazao da je to kuranski ajet iz sure Mu'minun 116. I Allah Dželešanu kaže فَتَعَالَ اللَّهُ لِمَلِكُ لِحَقُ Nek je uzvišen Allah koji je istinski vladar. To su riječi koje on izgovorio, kuranski ajet koji ćemo uvijek razgovoriti. Nek je uzvišen Allah istinski vladar. La ilaha illa hu. Pored kojeg drugog istinskog Boga nema. Wa huwa rabbul aršil kerim. I zaista je on gospodar veličanstvenog arša. Habibi, čuješ ajet i njegovo značenje. Međutim, da li živiš ovaj ajet? Da li ga doživljavaš kao što su ga doživjeli velikani? Da li si ga zaista doživio da je uzvišen i da si ga slavio? Ko? Allah, koji najzaslužiji da se samo njemu robuje. Koji je istinski vladar, spoznajući, znači, gospodara kroz to njegovo veliko ime, Melik. Zatim, koji je rab, pored kojeg drugog istinskog, znači, Boga nema osim njega. I koji je gospodar plemenitog arša. Ovaj velikan je doživljavao taj ajet. Njegovom znači onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od njega. Živio je i veličao je i slavio gospodara svjetova, znači svake noći. Nije ga izostavljao. Učio je, znači isključivo kako bi se Allahu približio s tim ajetom, iščekujući od Allaha tebareke ve ta'ala tu veliku nagradu. Koliko mi razmišljamo o tim ajetima, koliko mi razmišljamo o posebnim zikrovima koje učimo, znači kojima se približavamo gospodaru svjetova. Koliko razmišljaš o dovi koju učiš? Koliko si svjestan toga? Pogledajte koliko je on razmišljao o tome. Koliko je znao značaj ovog velikog ajeta gospodara svjetova. Da mu se Allah Dželešanu odazvao. Danas postoje mnogi ljudi koji tvrde da su evlije, da imaju keramete. Međutim, mi kada smo spomenuli ovoga velikana, ukazali smo kakav je taj čovjek bio. Koliko je volio sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koliko ga je slijedio, koliko je njegovu vjeru učio, koliko je izučavao, na druge je prenosio, koliko se je borio i zalagao za Allahu tebareke ve taala vjeru, da je očuva, da je sačuva od neprijatelja, znači islama. Takvima Allah daje keramete. Takvima koji žive sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem istinski, koji su spoznali gospodara svjetova na onaj najispravniji način, i na takav način ga obožavaju kako on te bareke ve taala traži od njih. Takav čovjek može kazati ima neki kerame, čudo koje mu Allah dao. A ne onima kojima se šetan prikazuje uljepšava u liku pa pomisli da je on voda, leti, lebdi, nešto čini, u snu mu došao, na javu mu se prikazao, ukazao pa pomisli da je on posebno da ređe pa se uzoholi. Još veći, znači, nasilnik i loholnik postane smatrajući sve druge, znači slabijim od sebe, a da je on kod Allaha nam posebno da reći. Pravi istinski vjernici koji doživljavaju ovakve istinske keramete koje Allah tebarek ve taala daruje njima, to su najponizniji robovi Allaha subhanahu wa taala. To su robovi Rahmana u svojim svakodnevnim životima, svakodnevnom postupku u odnosu i naspram roditelja i familije, prijatelja i komšija i svoje braće muslimana. Takav te neće napasti, takav neće dići ruku na tebe, takav te neće uvrijediti, takav će te poštovati, cijeniti, voliti i uvijek će ti biti na usluzi.
takav koji će imati to, neće se faliti, neće se dići, neće govoriti drugima. Imam to, imam to. Takav će to skrivati i prikrivati kako bi Mola Tebare Kvetala ponovo to učinio, ponovo mu to dar. I to je poseban dar od Allaha subhanahu wa ta'ala prema takvim robima. El Melik, Malik Melik, znači Malik onaj koji posjeduje vlast, Melik je onaj koji je vladar, isti, zato se zna za kraljeve, kaže su Melik, znači kralj, vladar i Melik, jačijeg znači značenja od toga. Kada saznaš Habibi da vlast pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i da je on istinski vladar, onda obavezujete ta spoznaja da su sve druge vlasti batil, neispravne, ništavne i znači ne mogu se porediti sa vlašću Allaha tebareke ve ta'ala. Jer je on apsolutni, znači jedini istinski vladar iz navedenog, znači kuranskog ajeta kojeg smo kazali. Zatim, postoje vladari koji su pokušali uzeti sebi ovu osobinu. Sebi je pripisati da su oni ti istinski, znači, vladari koji upravljaju na dunjaluku, vladaju ljudima, svojim podanicima, nanoseći im nepravdu, znači veliki zulum, od kojeg nisu čisti. I takvi isti vladari su došli na stepen da ih ljudi odaberu, da ih ljudi, znači, izaberu i učine vladarima, a zatim, još gore od toga, da iste takve vladare počnu obožavati, ne na način koji je nama poznat, da mu dođe i sređu čini kada ti svoj gospodar. Ne. I to je nepoznato, jer su ashabi isto tako se čudili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kada je opisao kršćane da to čine sa svojim vladarima, pa su kazali kako da im čine, znači sređu, kako da ih obožavaju. Pa je kazao, ne na način koji vi shvatate, vi razumijete, hadis vjerodostojan, isto tako, znači Abbas je komentar sa ajet sa ovim znači značenjem. Nego im se odazivajući, pokoravajući se onim stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da čine, a vladari im nameću i traže, oni se odazivaju tome, ili, znači u stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, a oni im zabranjuju. I zato Allah subhanahu wa ta'ala opisujući takve kaže i tahadhu ahbarahum wa ruhbanahum erbaben min dunillah. Oni su uzeli, znači, svećenike svoje i monahe svoje za bogove pored Allaha subhanahu wa ta'ala. Njih, znači, takvi su uzeli za bogove, pa ti erbabi, znači, takvi, znači, bogovi su od njih učinili da robuju njima, pokoravajući se u stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje ili čineći stvari, odnosno znači zabrane koje Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. To je način, znači, na koji danas u mnogim slučajima se dešava. Imate znači situaciju ovakvih vladara, znači ovaj tunijski zadnji koji je, kako ga je narod znači da smijenio. Zbog nepravde, zuluma, svega toga što je radio, diktaturu koju je sprovodio nad narodom i propisima šarijata, vjeru odbacio u potpunosti za leđa, prihvatio se drugi, znači stvari sa kojima gospoda svjetova nije zadovoljan i Allah Dželšanu ga je tako učinio. I svi oni koji žele da uzmu pouku iz kuranskih ajeta i kuranskih kazivanja imaju znači primjera u Faraonu kako je okončao i kako je završio znači na ovome dunjalu. Istinska vlast, kako gospodar svjetova kaže, pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah Dželšanu suri Al-Imran kaže قُلِ اللَّهُمَ مَالِكَ الْمُلْكِ تُبْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَا وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِنْ مَنْ تَشَا. Reci, i ovdje kaže Allah Dželšanu, reci gospodaru moj, مَالِكَ الْمُلْكَ, ti kojem pripada sva vlast, ti daruješ, ili znači darivaš vlast kome hoćeš, a oduzimaš istu tu vlast od koga ti hoćeš. Što znači da vjeruješ čvrsto da Allah Dželešanu kada neki vladar vlada, to mu je Allah podario takvo stanje. Znači Allah mu je dao, znači da on vlada. On daje kome hoće vlast i upravljanje, a oduzima od koga hoće. I kada on subhanahu wa ta'ala hoće, što automatski te ukazuje, upućuje da svaki vladar na dunjaluku
nije istinski vladar, nego je to samo znači nešto što mu je dato, a da on i njegova vlast i sve to pripadaju onom istinskom, apsolutnom vladaru koji je Melik, koji je gospodar, istinski vladar svih znači ljudi, svih stvorenja, svega stvorenog. Zato znači opasno je da čovjek kojemu dade Allah vlast, ne mora biti samo vladar znači da vodi državu, možeš biti habibi, znači upravnik, direktor firme, imaš grupu s kojom upravljaš, ti znači daješ naredbe, pazi kako se obhodiš prema njima, pazi znači na koji način se obraćaš, šta tražiš od njih, nemoj zulum da činiš, nemoj to sebi dozvoliti, jer to što ti je malo dato od te vlasti, nemoj da se uzoholiš. Nego gledaj kako ćeš se približiti gospodaru svjetova kroz to. Jer poslanik alejhiselatu vesselam u hadisu koji je vjerodostan kaže sedmorca će biti u gladu sudnjeg dana kada drugog glada neće biti osim Allahovog, znači u aršu glada. Prvi kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste, kaže, pravedni vladar. Prvi, znači, to nije mala stvar, to je velika stvar. Da u svi oni kategorija poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo spomene, znači, pravednog vladara. Znači, nije lahko, teško. Mi ćemo navesti primjere, mi ćemo navesti primjere ako ovo je nastavak predavanja. Allahu tebareke ve taala ime El-Melik se spominje u Kur'anu na pet mjesta. Znači, u Kur'anu se spominje na pet mjesta. Prije svega u ajetu koji smo citirali, odnosno فَتَعَالَ اللَّهُ مَلِكُ الْحَقُ koji je 114. ajet u suri Taha, zatim u suri Hašr, sve ova poznato kada Allah subhanahu wa ta'ala na kraju govori o svojim plemenitim imenima, opisujući se njima, gdje kaže هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْمَلِكُ. Znači nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i on je Melik, istinski vladar. Zatim u suri Nas, Melik i Nas, koji je isto tako vama ajed poznat. Drugo Allaho te barek ve ta'ala ime El Malik se spominje u Kur'anu na dva mjesta. Znači na dva mjesta. Prije svega Malik i Jaumi Din, svi vama poznato u suri. Kojoj? Sura Fatiha. Zatim, u suri Al-Imran, koji smo ajde proučili isto tako, Kuli Allahumme malike al-mulk, 26. ajde. A El-Melik se spominje na koliko mjesta u Kur'anu? Samo na jednom mjestu. Znači, El-Melik se spominje samo na jednom mjestu, gdje Allah Dželšanu kaže u suri Kamer, 54. i 55. ajde, Inna li muttaqine fi džennati wa nahr. Zaista će bogobojazni, istinski Allahovi tebareke ve taala vjernici, robovi, biti u dženevskim bašama, kroz koje znači rijeke teku. Fi meq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Znači, na mjestu gdje Allah subhanahu wa taala opisuje da će biti zadovoljni kod vladara svemoćnog. Ovaj ajet je ajet, kako predaje ukazuju, govor ibn Kajma rahimahullah, da je šehul islam ibn Tejmijek dok je bio u zatvoru, znači mnogo učio Kur'an, da su ovo zadnja dva ajeta koja je proučio i na kraju vratio se gospodaru svjetova. Znači kada je proučio ovaj ajet, fi meq'adi sidqin, da će biti na pouzdanom, finom mjestu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je znači svemogući istinski vladar, tako nakon tog izgovorenog ajeta, proučenog ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala mu je uzeo dušu. Šta kažu znači jezičari po pitanju značenja ovih imena? Es-Suđađ rahimahullah kaže El-Melik, što znači vladar, je onaj koji je u stanju znači da izvrši, odnosno izvršilac svojih naredbi. Jer nije svaki malik, onaj koji je posjedio nešto, melik, u stanju da izvrši, da sprovede vlast. To je znači za melika. Zatim Al-Hatabi, rahimahullah, kaže El-Melik, vladar je potpuni vladar svih vrsta vlasti i posjeda. Što opet reče i ukazuje da je apsolutni, znači vlasnik, vladar svega stvorenog. Ibn Đarir rahimahullah kaže El-Melik, vladar iznad kojeg vladara nema. Znači, vladar koji je iznad svega, iznad kojeg drugog vladara nema.
Znači, koliko god se čovjek osjećao, znači, da ima vlast u svojim rukama, uvijek mu mora biti na pamijeti da je gospodar Melik, Malik iznad njega. Iznad njega. I da nikada ga to, znači, ta vlast koliko god bila velika i čila mu se veliko, da ga ne zanese, da pomisli da je on iznad Allah. A bilo je stvorenja, znači, kroz istoriju koje je zanijela ta vlast, pa su pomislili da su iznad Allaha subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir, rahimahullah, kaže u komentaru ajeta hu Allahu ladhi la ilaha illa huwa al-malik, znači on je Allah pored kojeg istinskog Boga nema, on je melik, istinski vladar, kaže u komentaru vladar svega postojećeg, koji raspolaže bez ikakvih smetnji. Znači, u svojoj vladavi nema smetnji, nema nešto što mu može, znači, ga spriječiti, zabraniti, da izvrši onu svoju odredbu koju je on, subhanahu wa ta'ala, odredio. Allah Đelešanu kaže u suri Šura u 49. ajetu Lillahi mulku samavati wal ardi jahluku maješa. Zaista vlast pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i nebjesa i zemlje i on stvara što hoće. Što ajet jasno ukazuje da apsolutna vlast nebjesa i zemlje i svega onoga što je u njima pripada Allahu, a on stvara šta god on poželi, šta god on hoće. Što ukazuje na moć tog istinskog vladara koji posjeduje, znači, sve u svojoj ruci. Znači, stvara što hoće. Ti danas možeš biti vladar, možeš biti, znači, kralj, ali da li si u stanju da posjediš ove osobine koje gospodar posjeduje? Nikada. Koliko god, znači, imao vojsku, imao policiju, imao, znači, sve ono što ti jača tvoju državu, tvoj sistem, nisi u stanju, niti možeš biti u stanju, znači, jedne trunčice da se primakneš osobini gospodara, gospodara svjetova, tebareke ve ta'ala. Šta su plodovi spoznaje ovih velike Allahovi tebareke ve ta'ala imena? Prvi plod koji je, znači, jedan od najvećih plodova spoznaje Allahovi tebareke ve ta'ala imena El Melik, Malik, Melik, jeste da je on, subhanahu wa ta'ala, istinski vladar kojem pripada sva apsolutna vlast kojom on, subhanahu wa ta'ala, upravlja, jer on, subhanahu wa ta'ala, kaže tebareke allazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nek je uzvišen, slavljen onaj u čijoj ruci pripada sva vlast. A on sve može. Znači, to je naš gospodar. Da mu vlast pripada, znači, apsolutno sva. Tako da, kada to gospodara spoznaš i saznaš, znaš na koga se oslanjaš i ko je na tvojoj strani i ko je taj koji će ti pomoći ako ga prizoveš i ako zatražiš pomoć od njega. Poslanik alejhiselatu vesselam je kazao u mnogim, znači, hadisima, mi ćemo kazati samo završetke hadisa, la malike illallah. Znači, dokaz da je on, subhanahu wa ta'ala, istinski vlasnik svih stvari. I ovaj hadis je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la malike. Nema, znači, istinskog vlasnika, posjednika nečega mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti možeš imati, ali u stvari i ti i tvoje, znači, to što posjeduješ pripada i gospodaru. On je vlasnik i tebe i tvog posjeda, svega što imaš. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la malike illallah. Odnosno, la melike illallah. Nema istinskog vladara osim Allaha. Kraljevi postoje, vladari postoje, ali istinski pravi melik je on, subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo navesti poslije kovoda kompletne ove hadise. Što ukazuje da stvorenja nisu u stanju da posjeduju ništa. Odnosno, ne možeš kazati to je moje. Meni pripada. Ne, Habibi, pripadaš ti i tvoj posjed, sve što je tvoj posjed je Allaha, subhanahu wa ta'ala. Jer ti kada preseliš, što nosiš, sa čim se vraćaš gospodaru svjetova? Sve ostaje iza tebe. Sve ostaje iza tebe. Jer je sve prolazno osim Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato Allah Đelešanu kada kori mušrike, one koji su se vezali za ono što je lažno, prividno, što su mislili da im može korist i štetu dati, od raznih, znači, bića i živih i neživih predmeta, Allah subhanahu wa ta'ala jasno ukazuje na tu zabludu, da je to neispravno, da je to ništavno i da je on, subhanahu wa ta'ala, jedini zaslužan da se obožava, od njega traži i on je taj koji je jedini istinski vladar koji posjeduje sve na zemlji. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nahl,
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. Opisuje njihovo stanje jadno, kaže oni obožavaju one mimo Allaha subhanahu wa ta'ala koji ne posjeduju ništa kod sebe. Ništa, negira znači posjed bilo čega, a oni takvi obožavaju. La yamliku, ništa ne posjeduju, ništa nemaju kod sebe, niti rizk, opskrbu s nebesa koja se spušta, ni iz nebesa, niti iz zemlje. Znači bilo koji vid tog rizka opskrbe ne posjeduje, jer je to jedino znači koji posjeduje Allah subhanahu wa ta'ala. Niti su mogućnosti bilo što da učine. Takve mušrici obožavaju. I danas, i u Indiji, i u Japanu, i u Kini, i svim drugim, znači mjestima gdje su mnogobošci, isti poput ovih mnogobožaca Meke, obožavaju i pogledajte što obožavaju. Da li znači išta ta stvorenja koja oni obožavaju, od kamenja i drvijeća i predmeta, išta posjeduju? Ništa. Zatim kaže Allah Dželšanu ukazujući, قُلْ أَتَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا. Zar, kaže, obožavate? Pitaj, posle toga što je ukazao što obožavaju, zatim i pita. Zar obožavate, znači, pored Allaha subhanahu wa ta'ala, nešto što ne posjeduje kod sebe, niti štetu, niti dobro. Znači, ne možete niti štetu nanijeti, niti dobro kako pribaviti. Zar takvu stvar obožavaš? Pa ih vraća na stazu istine i put, jasno, znači, jasan put, istiniti put, opisujući sebe, وَاللَّهُ هُوَ السَّمِيُ الْعَلِيمُ. A on, Allah, tebareke ve ta'ala, je semije, onaj koji sve čuje, vaše dove koje upućujete, vaš vapaj koji, znači, iskazujete njega, dozivate, on to čuje, samo dignite ruke i kažete, gospodaru, mi tražimo. I on je El Alim, koji je sveznajući, zna tvoje stanje, zna šta ti treba, zna kako te popraviti, zna znači s koje strane, šta ti je potrebno, ali njega pozove. A ne ono što ti ne može niti korist pribaviti, niti štetu, znači otkloniti. Zatim posle Allah subhanahu wa ta'ala kaže, قُلِ اِدْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُ مِنْ دُونِ اللَّهِ. A vi, kaže, pozovite sve one koje ste smatrali bogovima mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve one koje ste obožavali mimo Allaha tebareke wa ta'ala. La yamlikune mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahum minhum min zahir. Sve njih pozovite koji ne posjeduju niti atom jedan. Atom je danas nešto što je, znači, dokazan da je najmanji vid koji se može nešto kažem usporediti, znači, s tim. Ovo je još manje od atoma, ovaj mithqal ovdje koji se spominje. Oni, znači, takvu sićušnu stvar ne posjeduju, a tražiš od njih nešto što je veliko, subhanallah. Kako gospodar svjetova ukazuje, znači, na ispravnost svega toga, a da je on, subhanallah, tala zaslužan, on taj koji te je stvorio, koji ti daje, koji se brine o tebi, koji ti je dao život, koji usmrćio, oživljuje, da je on taj koji se obožava, ne posjeduju kaj taj atom niti na nebesima, niti u zemlji, niti imaju bilo kakvog udjela u tome. Nikakvog udjela oni nemaju, znači, u tome. A ti od njih tražiš, njima robuješ i od njih očekuješ pomoć. وَمَا لَهُمْ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرُ. A on, subhanahu wa ta'ala, nema nikakve pomoći od njih. Znači, oni koji su kazali, dobro, mi obožavamo Allah, se približavamo njemu preko njih. Nikakvi gospodar svjetova korist nema takve. Odriče se svi njih. Svi njih. I za svaki vid ibadeta, bilo kome od ovih kategorija koje su navedene, čini ništavni. Jedini ibadet koji je ispravan gospodaru svjetova. Što znači? Da je Malik, apsolutni, znači Allah tebarek ve ta'ala, vladar, odnosno kome pripada sva vlast i na nebesima i na zemlji i koji je istinski vladar, koji je zaslužan da se obožava. I zato imamo primjer faraona koji se uzdigao, uzoholio i koji je htio sve pripisati ove osobine, znači božanstva, da se obožava, da je on taj koji ima vlast, da on taj koji je malik i koji je melik. Znači pripada mu vlast, a pripada da je on istinski vladar kojeg će obožavati.
kojem će robovati, od koga će tražiti, od koga će strahovati, poput gospodara svjetova. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Zuhruf opisuje njegovo stanje pa kaže: وَنَادَا فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِسْرَ وَهَذِي الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي أَفَلَا تُبْصِرُونَ. I faraon je pozvao svoj narod i onda im je ukazao: narode moj, zar ove rijeke koje teku u ovom Misru, Egiptu, i ovo carstvo koje vidite, zar ne pripada meni? أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Zar niste svjesni, zar ne svačate, zar ne vidite da je to sve moje? Subhana, sve je sve pripisao. Kompletno znači carstvo. Pa kaže: فَحَشَرَ فَنَادَ فَقَالَ أَنَ رَبُّكُمُ الْعَالَ. Zatim je naredio se svi sakupi. Kad se svi sakupili, kada ih je pozvao i kada su odazvali, onda im je kazao: ja sam vaš gospodar, الْعَالَ, najuzvišeniji, najveći. Kad im je ukazao da mu vlast pripada sva, znači Malik koji posjeduje sve, jel? Zatim je on taj Melik istinski koji se obožava, kojim se robuje, koji je gospodar svega toga, pripisao božanstvo, znači da je on rab. I to najuzvišeniji. Al-Ala. To se za Allaha tebareke ve taala govori. A on je sebi to pripisao. Zatim, narod se odazvao toj zabludi. Počeli su ga slijediti. Pa Allah subhanahu wa ta'ala opisuje takvo stanje pa kaže: فَاسْتَحَفَ قَوْمَهُ فَتَعُوا. I narod je kaj svoje zaveo pa su mu se oni pokorili. Znači počeli su ga slijeti u svemu tome. إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. A zaista su oni bili narod griješni. Što znači, kada Habibi dođeš u takvu situaciju, u takvo stanje, kada dođu oni koji traže se prekorače Allahove granice, ne smiješ dozvoliti da bude sedbenik faraona. Niti onaj koji ima vlast ne smije sebi, znači, dopustiti da bude poput njega, da traži od naroda, podanika, Allahovi robova, da čini ono što je faraon tražio, znači od svoga naroda. Pa se pripazi da ne bio ili od jedni ili od drugi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: felemma asafuna. A kada su moj gnjev izazvali, srđbu Allaha tebareke ve ta'ala sa tim riječima, dijelima i postupcima i slijeđenjem, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: intaqamna minhum. Sve smo ih mi, kaže, kaznili, fa agraknahum ejma'in. I sve smo ih utopili. Sve smo ih potopili. Kada su Allahov gnjev i srđbu izazvali, Allah subhanahu wa ta'ala žestoko je sve kaznio. I faraona i sve svoje, znači, sedbenike, koji su povjerovali da je on istinski Bog, koji se treba, znači, obožavati, koji treba se, znači, slijediti, svi su bili kaženi. Allah Đelešanu na drugom mjestu traži od vjernika, kad čita ovu priču, ne da je čita kao nešto što se desilo u istoriji, nego da uzme pouku, jer kaže: inne fi zalika la ibratan liman yakhsha. Zaista je to pouka za onoga koji se plaši, koji strahuje da Allah Đelešanu. To je pouka za onoga koji nema straha, koji se ne nada vraćanju i povratku gospodaru svjetova. Ovo je pouka ove priče za svakog onoga koji strahuje od gospodara svjetova. I zato je najveća pouka za svakog onoga koje Allah tebareke ve taala da vlast, iskušenje vlasti na dunjaluku, da promisli i razmisli kako su ovakvi stradali. A s druge strane da se ugleda na one koji su ovu vlast prihvatili onako kako je došla i bili su, znači, izvršioci te vlasti, onako kako gospodar svjetova traži od njih. Poput poslanika Muhammeda a.s. kome je data vlast bila. Zatim njegovim sedbenicima, Hulefao Rašidin, četvorci izabrani, najodabraniji halifa, Ebu Bekra, Omera, Osmana i Alije radijalahu anhum. Da se ogleda, znači, njihovo stanje, kako su se brinuli o muslimanima i svim onim koji su, znači, potrebe bilo kakve imali i kako su uspješno tome bili. Zatim, ako imalo skrene sa te staze tog puta, da pogleda kako je ovaj veliki nasilnik i zulumčar završio poput faraona. Imamo primjer Haruna i Rašida, kome Allah tebareke ve taala podari isto tako iskušenje ove vlasti. I bio je halifa muslimana, vi to znate. Međutim, na samrti je izgovorio riječi koje su ostale da se spominju do sudnjeg dana. Znači, danas, i danas ljudi to spominju, i uvijek spominju, i velikani, i zabilježeno je, znači, toliko su značajne, da su zabilježene, da se prenose, znači, s koljena na koljeno. Kada je na samrti bio,
plaćni očiju je kazao, znači kuranski ajet je djelala što vam kaže ma agna anni malije. To će kazati svi oni koji su bili nepravedni, svi zulumčari, svi oni koji nisu živjeli životom kojim je kakav je trebao znači da živi i kojim ga je zadužio gospodar svjetova. Danas mi moj imetak neće koristiti. Harun el-Rašid je bio znači bogobojazan i imao je vlast, bio je halifa, ali na samrti kazuje danas u ovom trenutku, u ovom času sav moj imetak koji ja posjedujem ništa mi neće koristiti. Heleke anni sultanije, ja više snage nemam. Gotovo, Allah Dželešanu došao uzeti dušu i zaslanik je stigao. Više snage, Habibi, nemaš otpora, nemaš pokreta, nemaš, nemoćan si totalno, prepušten Allahovom emru. Ako si bio dobar, dobar si, ako si bio zao, teško tebi. I on u takvom stanju, znajući istinu i suštinu života na dunjalku, proučio ove kuranske ajete. I onda je kazao jednu rečenicu, koja je znači jako, jako značajna. Ja men la jezule mulku, irham men kad zale mulku. O ti čija vlast ne prolazi, kako Allah te barek ve ta'ala dozvoli. Smiluj se onome čija je vlast prošla. Allah. O ti čija vlast ne prolazi, to je melik. Melikul haq, istinski vladar, kako smo kazali iz kuranskog ajeta. Čija vlast je neprolazna, ostaje zauvijek. Koja je oduvijek i zauvijek. A ovaj miskin koji je živio životom na dunjalku poput halife, vlast je imao, zar nije imao vezire, zar nije naređivao, hapsi, uhapsi, dotjeraj, ubij, slao vojsku, znači sve izvršeno, znači imao apsolutno vlast u svojoj ruci, ali je znao da je njegova vlast prošla, a da je ostala vlast Allah gospodara svjetova, gospodaru takav smiluj se onome čija je vlast prošla. Njemu Harun je došao jedan poznati isto tako pobožnjak, Ibn Asakir, da mu ukaže njegovu vlast koja je prolazna, koja je beznačajna. Iako je halifa, iako posjedi, znaš vlast, ti malo posjediš vlasti pa se osiliš. Znaš si halifa subhanallah. Koje je to iskušenje? Da ustraješ kao mumin, kao vjernik do kraja života. To je pravo teška situacija. I zato ta se vlast ne priželjkuje. Jer je ona opasna. Opasna znači. Možete zanijeti, zavesti, da odiješ sa pravoga puta. Kada mu je došao Ibn Asakir, rahimahullah, tražio da mu se donese čaša vode. Kad su mu donijeli čašu vode, okrenuo se Harunu i kaže, kada bi, kaže, bio toliko žedan, a da nema nigdje vode, osim ove čaše, od ovog gutljaja što vidiš, šta bi dao svog imetka? Kaže, dao bi pola svoje vlasti za taj gutljaj. Kaj, dobro. A kada bi, kaže, popio taj gutljaj, zatim bio spriječen da to izbaciš iz sebe. Znači, da izmokriš. Koliko bi tada platio da ti se to omogući? Kaže, dao bi ostatak svoje vlasti, svog imetka. Znači, kompletnu vlast daje za gutljaj vode. Kaže Ibn Asakir. A želi ga je podučiti ovim primjerom. Bijedna je, kaže, ta vlast koju posjeduješ, koja je, kaj je vrijedna, kaj je gutljaja vodi. Allah. I to je tako. Kada razmisliš o tom primjeru, život u pitanju, nema vode, Habibi, a gutlja, šta bi dao? Dao bi sve što posjeduješ. Jer ti je snaga u tome život i u toj vodi. Zatim si spriječen, gdje ćeš, posle toga opet smrt. Komplikacije, ponovo druge koje ne dolaze, dao bi, kaže, i ostatak. Kaj bijedna je vlast, znaj, znači da je to sve prolazno, to prolazi, da se vraćaš gospodaru svjetova, zato se pripremi, ustraj i budi onakav kakav gospodar traži od tebe da budeš, znači kao namjesnik na zemlji. Nešto ti je dato, povjereno, zatim prolazi. Vlast je prolazna, život je prolazan, sve je prolazno. Allah ostaje i ostaje na ispit od kabura do sudnjeg dana, zatim vječna kuća džennet ili džehennem. Allah dželle ve ala kaže: "Velillahi mulku semawati vel ardi ve ma beynehuma ve ileyhil masir." Zaista Allahu subhanahu wa taala pripada vlast i nebesa i zemlje i svega onoga što je između toga, ve ileyhil masir, i svi ćete se vi njemu vratiti.
Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje da vlast pripada njemu, znači i nebesa i zemlje i svega, i zatim ti ukazuje na onu pravu činjenicu tvog stvaranja, tvog robova na dunjalku, da je taj život prolazan i da se vraćaš njemu subhanahu wa ta'ala. Zato pripazi kako će se ponašati. Drugi plod spoznaje ovog velikog imena jeste kad si Habibi spoznao da apsolutna vlast pripada gospodaru, stvoritelju, maliku, meliku, znači meliku, mora znati da isto tako potpuna pokornost pripada njemu. Nikom drugom Habibi, nikom nisi pokoran kao što si pokoran stvoritelju. I zato nema znači pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Ta apsolutna pokornost samo njemu pripada. Roditelji kažu ne tako, ne možeš ti u džamiju, to stavljaš u stranu. Roditelji kažu ne može brada, to stavljaš u stranu. Familija traži da ne ideš na predavanja, da se ne družiš sa dobrim, s iskrenim, sve ide u stranu, Habibi. To su sve pokornosti koje se odbacuju. Ne smiješ biti pokoran tome. Pokoran su gospodaru svjetova koji traži od tebe da ga obožavaš, da ga veličaš, da ga slaviš, da slijediš poslanika alejhi salatu vesselam u potpunosti u skladu sa kojim je znači poslan, svrha slanja poslanika alejhi salatu obožava, da se on slijedi, da se preko njega, znači njegov način života, približiš gospodaru, da se njemu umiliš, da na kraju zadobiješ Allahov rahmet i oprost, da te uvede u džennet. Sve pokornosti koje se traže od tebe, da znači budeš poslušan u njima, a one su suprotnosti sa Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve se bacaju u stranu. Ta apsolutna pokornost kao apsolutna vlast koja mu pripada, da je on znači apsolutni vladar i vlasnik svega, isto tako je on apsolutni, znači onaj kojem pripada pokornost apsolutna u svim situacijama. I zato nije dozvoljeno da bilo koji vidi ibadeta daš ili činiš nekom drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato znači jako bitan, znači ovaj plod spoznaje velikog Allahovog tebareke ve taala imena Melik, Malik, Melik, jeste da kako mu pripada apsolutna, znači vlast, vladavina svega, tako isto njemu pripada subhanahu wa taala apsolutna pokornost. Emiri, vođe, svi nekad mogu tebi znači narediti nešto što je u skladu, tome ti je obavezno da se pokoriš tome. Ali što nije u skladu znači Kur'ana i Sunneta, makar bio znači halifa, mutekija, najbogobojazni, nema pokornosti njemu. Šta god da traži, ako su prudnosti Kur'ana i Sunneta, nije. Znači, roditelji, znači, koji su poslije Allaha tebareke ve taala, znači, koji su tako značajni u životu muslimana, koji se moraju poštovati, cijeniti, voliti, ma kakvi bili, znači, osim ako su nevjernici, onda, znači, moraš im se pokoravati, nema ljubavi, znači one vrste koja je muminska ljubav, ali ako nisu vjernici, ima pokornost njima. U svemu onome što je u skladu Kur'ana i Sunneta, da mu donosiš, da ga paziš, da se brineš, da ga vodiš, da mu, znači, bilo kakav vid dobročinstva činiš, sve ti je obaveza. Ali ako takav roditelj naredi nešto što je suprotno Kur'ana i Sunneta, nema mu pokornost. Da mu se pojasni na lijep način, oče dragi, majko draga, tako i tako, tvoji zahtjevi su znači ono što ja želim da se odazovem i da poslušam, uradim, ali ako nisu u skladu sa ovim šarijaskim zakonima, izvini, molim te, ako može neki kompromis između toga, ehlen ve sehlen, ako ne može, ja sam ovakav kakav jesam, vi ste takvi kakvi jeste, vama, vaše, meni, moje, znači kao primjer Ibrahima i svi dobri, znači vjerovjesnika, oni koji su slijedili na tom putu. Zatim treći plod spoznanja ovog imena, jeste da je došla zabrana da se čovjek nazove ili da nekoga nazoveš Melikul Mulk ili Malikul Mulk. To je zabranjeno, znači u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nekoga nazoveš Melikul Mulk, vladar svih vladara. Koliko danas ima kraj kraljeva. To je zabrana. Ne smiješ se, znači, ne smiješ sebi dozvoliti da to izustiš, da kažeš tako nešto. Zbog čega? Zato što je došlo u hadisima Buharije, Muslima i drugim zbirkama da Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem dan će mu biti najmrže, u rivajetu, da će mu biti najmrže stvorenje na sudnjem danu koje se zvalo, znači, Melikul Muluk, vladar svih vladara, ili Melikul Emlak, kraj kraljeva. Znači da je to najodvratnije, najmrže Allahu tebareke ve taala stvorenje koje će se pojaviti na sudnjem danu, koje se znači okitilo takvom osobinom kojom se samo može okiti gospodar svjetova.
znači koji je istinski vladar i istinski znači vlasnik svih posjeda. U hadisu Ahmeda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pojačala se Allahova sržba prema onome koji smatra da je vladar svih vladara. Znači, toliko je srdit gospodar svjetova prema onome koji se nazove takvim imenom i koji se smatra da je takav. Ibn Hadžer iz navedenih hadisa koji smo kazali, kaže da je zabrana došla zbog toga što je velika prijetnja onome koji to sebi dozvoli da tako se nazove ili opiše takvim imenom. I kaže, sva imena koja imaju sličnog značenja, ovome značenju su zabranjena. Na ovakav način. Ibn Kajim rahimahullah isto tako navodi zabranu ovoga imena, isto tako kadi kudat, sudac svih sudaca, sudija svih sudija. Znači, se tako čovjek opiše, se tako nazove, isto je zabrana, spada u isti, znači, isto značenje navedenog u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Ređeb Hanbeli, rahimahullah, isto jedan velikih učenjaka, kaže da onaj koji to učini ima nevakid, nešto što mu narušava njegovo, znači njegov potpuni tevhid, vjerovanje u Allaha tebareke ve teala. Ko tako sebi dozvoli, znači da se opiše ili da se nazove. I mnogi drugi učenjaci koji su zabranili, znači, ovaj vid imena ili opisa nekoga. Zatim, sljedeći plod imana spoznaje ovog velikog imena jeste da gospodar Allah je onaj koji je vladar, istinski vladar sudnjega dana. Jer mi iz navedenih ajeta vidimo da je ko tog dana jedini istinski vladar, kome će vlast pripadati tog dana, jeste Allah subhanahu wa ta'ala, maliki jeumiddin, znači vlasnik, vladar sudnjega dana. U drugom ajetu Dželešanu kaže suri Hadž, el mulku jevme idin lillah jahkumu bejnehum. Tog dana će vlast pripasti samo gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, koji će svoditi obračun s njima tog dana. Jahkumu bejnehum. Za sve što su učinili, sve što su radili, kako si postupao, šta si činio, tog dana će pripasti vlast, niko neće progovoriti habibi. Niko neće imati pravo, danas imaš pravo pričati, danas imaš pravo da kažeš hoću, danas imaš pravo izbora i hoću i neću i može ovako, može onako. Tog dana na sudnjem danu nema znači priče, nema znači komentara, nema hoću, neću. Svi će oborenih glava iščekivati Allahu tebareke ve teala presudu i svaki čovjek, svako stvorenje će sa gospodarom pričati nas samo, a to ćemo govoriti kada budemo govorili o drugim Allahovim tebareke ve teala imenima. Jedne prilike je došao židov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, odnosno svećenik, i kazao mu: o Muhammede, u drugom rivajetu o Ebu Kasime, govoreći mu, kaže, zaista će, kaže, kao stvoritelj Allah na sudnjem danu uzeti nebesa na prst, zemlju na prst, zatim, kaže, će uzeti vodu na prst i drveće, zatim će, kaže, uzeti kopno na prst i sva ostala stvorenja na prst. Hoće da dokaže moć gospodara, jel? Pa se je poslanik alejhiselatu vesselam nasmijao znači na to. Kaže se u rivajetu da su mu se kutnjaci vidjeli zbog potvrde navedenog govora. I onda je proučio kur'anski ajet gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَ قَدْرِ. Oni nisu veličali gospodara svjetova istinskim pravim veličanjem. Nisu ga spoznali istinskom spoznajom. Znači njegov kuvvet, njegovu moć, da je kadar nebesa staviti na jedan prst, subhanallah. Nebesa, zemlju, vodu, drveće, kopno, sva stvorenja, po na jedan prst, subhanallah. Znači ste moći gospodara svjetova. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: wal ardu jami'an qabdatuhu. I ovdje ehli sunnet, istinski sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potvrđuju prije svega da gospodar svjetova ima prste. Drugo, znači da će zemlja tog dana biti u šaci gospodara svjetova. Šaka, znači ovdje je isbat, svojstvo gospodara plemenitog, onako kako njemu priliči kao gospodaru, da ima i prste, da ima i šaku.
i nismo znači od onih koji čine ilhad i iskreću, izvrću ova značenja govoreći da se misli na snagu gospodara svjetova, nego da se misli onako kako je došlo, kako je poznat u arapskom jeziku, znači ala zahirihi. Ono vanštinom što ukazuje, to su prsti, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže bit će znači na prstu i bit će u šaci. Zatim gospodar svjetova kaže u nastavku: "Was-samawati matwiyatun bi-yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun." A nebesa će biti smotana u njegovoj desnici. Pored šake ovdje izbat potvrda da gospodar svjetova ima desnicu. Znači desnicu, da će nebesa biti smotana u njegovoj desnoj subhanahu wa ta'ala ruci. Ne ulazimo u kakvoću, niti pričamo kakva je ruka, niti je poredimo sa stvorenjima, niti sa bilo čim. Sve nam je to zabranjeno, potvrđujemo onako kako je došlo, kako je došlo znači u tekstu. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku, neka je uzvišen takav gospodar od svega onoga što mu pripisuju. Gospodar koji je znači tog dana, koji će učiniti tako moćne velike stvari, da će sve to staviti na prst, ukazuje na veliku moć našeg gospodara kojim ćemo se vratiti. Ti habibi, šta su mogućnosti učiniti danas? Šta su mogućnosti? A pogledaš šta te sve okružio stvorenja. Onda vidiš koliko si ti sićušan, a koliki je tvoj gospodar, i onda kakvo je njegovo pravo koje traži od tebe habibi. A to da mu robuješ, da mu ne pripisuješ nikoga ravnog, sudruga, da čisto njemu iskreno ibadete, ibadete činiš. U hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači Buhari i Muslima, kaže: uzet će Allah zemlju na sunnjem danu, a smotat će nebo u svojoj desnici, a zatim će reći: enel melik, enel melik, ja sam istinski vladar, ja sam istinski vladar. U drugom rivajetu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: enel melik, ejnel džabbarun, ejnel mutekebbirun, gdje su danas silnici, gdje su danas oholnici, svi oni koji su se znači umislili da su vladari na dunjaluku, da imaju moć vladavine i vlasti, pitaće i gospodara na sudnjem danu, kada sve to smota, kada sve nestane, a bude samo on subhanahu wa ta'ala, gdje su takvi, nema nikoga da mu odgovori, nikomu neće odgovoriti. Neće biti insana, čovjeka, bilo kakvog stvorenja da će moći kazati nešto. Sve će biti uništeno. Samo će on subhanahu wa ta'ala ostati koji je vječan. وَنَدَعُ مَوَازِينَ الْقِسْتَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُزْلَمُ نَفْسٌ شَيْءَ. I tog dana će se postaviti terezije koje su istinite, znači ispravne terezije, i nikome se nepravda toga dana neće učiniti.